Dobar dan, zovem se Nisa Herinda, dolazim iz srednje stručne škole Džemal Bijedić u Garaždu. Zanimanje, kuhar tehnolog, poslastičar tehnolog. Mi ćemo vas upoznati sa problemom naše lokalne zajednice koje smo istraživali u okviru projekta Ja građanin. Pri istraživanju lokalnih problema vodili smo računa o sljedećem. Koliko je problem ozbiljan i prisutan u našoj lokalnoj zajednici, ko je sve odgovoran za prisustvo problema, postoje li zakonski propisi koji tretiraju dati problem? Možemo li doći do pouzdanih i kvalitetnih informacija? Da li je problem medijski propraćen? Te kako mi, mladi, možemo doprinijeti njegovoj realizaciji? Napravili smo jedan spisak problema, malo istraživali i na kraju na demokratski način odgovorili da neusklađenost uslova javnog prijevoza sa potrebama i mogućnostima učenika srednjih škola Bosansko-podrinjskog kantona Goražde bude problem koji ćemo istraživati. U našem odjeljenju od 18 učenika, nas 11 koristi javni prijevoz od tri različita prijevoznika, jer stanujemo izvan Goražda. Pitate se u čemu je problem. Prije svega, naše mjesečne karte, to jeste kuponi, validni su samo za vrijeme 5 radnih dana, dok vikendom i za vrijeme praznika moramo dodatno plaćati kartu. I ne samo to, mjesečna karta koju kupimo važi samo za onog prijevoznika koji je dobio tu relaciju na tenderu. Treniranje nekog spota, odlazak u grad poslije škole, odlazak na neku predstavu, zahtjeva dodatno finansiranje od strane naših roditelja. Resorni ministar nas je podržao, posjetio nas u školi zajedno sa pravnim savjetnikom iz resornog ministarstva i dao nam je mnogo korisnih informacija. Ja sam Eldin Šalaka, učenik koji je također korisnik javnog prevoza i koji sam kao i ostali učenici na neki način diskriminisan u odnosu na srednjoškolce koji žive u gradu Goraždu. Bez obzira na dobru volju direktora i svih predmetnih profesora, samo iz našeg razreda tri učenika u toku sedmice su jednom jedan čas išli ranije, a drugi put dodatno plaćali kartu. Iako se po pitanju rasporeda učinilo sve da se raspored prilagodi nama učenicima. Anketirali smo 100 učenika i na pitanje smatrate li da je problem neusklađenost uslova javnog prevoza sa potrebama i mogućnostima učenika srednjih škola Bosansko-podrinjskog kantona Goražde, problem koji zaslužuje veću pažnju, svih 85% je potvrdno odgovorilo, dok 15% ispitanika nas nije podržalo. Istražujući saznali smo da se naš problem tretira kroz Zakon o cestovnom prevozu Bosne i Hercegovine, Zakon o javnim nabavkama Bosansko-podrinjskog kantona Goražde, te kroz odluku vlade Bosansko-podrinjskog kantona Goražde o finansiranju i sufinansiranju prevoza za redovne učenike srednjih škola našeg kantona, a koji se donosi na početku svake školske godine. Zovem se Delisa Đafrović i ja ću vas upoznati sa prednostima i nedostacima postojeće zakonske regulative. Neki od prednosti su stvaranje optimalnih uslova za odvijanje nastavnog procesa, uštede na nekim lotovima, to jeste grupama, mogućnost prijevoza učenika do matičnih škola i putem donacija, rasterećenje kantonalnog budžeta, dodjela šifri djelatnosti školama koje će prevoziti svoje učenike. Od nedostataka možemo izdvojiti to što se još uvijek mogu koristiti usluge onog javnog prijevoza za kojeg učenici imaju mjesečnu kartu i izdvajaju veliku sumu novca. Nevalidnost mjesečne karte u više puta u toku dana kao i za vrijeme vikenda i praznika. Do polovine decembra školske 2019. i 2020. godine vlada Bosansko-podrinjskog kantona zavisno od udaljenosti je subvencirala sa 50 do 70% prijevoz srednjoškola. Na mnogim društvenim portalima u novembru mogli smo naći članke pod nazivom U Goraždu diskriminacije prema učenicima skuplji prijevoz za učenike nego za ostale građane. Do tada se ovom problemu nije informisalo kroz naše lokalne medije. Zovem se Nira Pašalović i želim da vas upoznam da se nije ostalo na tome. Naime, 20. decembra prošle godine naša kantonalna vlada dala je saglasnost resornom ministru za pokretanje postupka nabavke usluga cestovnog prijevoza učenika svih osnovnih i srednjih škola. Dakle, učenici će imati besplatan prijevoz bez sufinansiranja roditelja. Za tu svrhu u naredne dvije godine kantonalna vlada će izdvojiti 737 konvertibilnih maraka. Ovim bi se
postigla ušteda od 10%, a do napretka je došlo izmjenom i dopunom zakona po pitanju prava osnivača, u kojem se školama dodjeljuje šifra djelatnosti da mogu prevoziti učenike i uposlenike. Ovi ugovori odlučeno je tada da trebaju biti završeni u periodu od januara do aprila 2020. godine. Međutim, do 15. marta stalno smo pitali sekretara naše škole da li ima ikakvih novosti, odgovor je bio negativan. Su poznati sa politikama koje je naš razred predložio. Kroz razgovor sa svim sagovornicima dobili smo identičan odgovor, a to je da naša prva politika bude odluka vlade Bosansko-Porijskog kantona Goražde o korištenju jedinstvene mjesečne karte za javni prijevoz učenika srednjih škola. Također, predlažemo da se postigne saglasnost između javnih prijevoznika sa područja Bosansko-Porijskog kantona Goražde i vlade Bosansko-Porijskog kantona Goražde o mogućnosti korištenja mjesečne karte i neradnim danima za učenike srednjih škola. Obzirom da je postignut sporazum o besplatnim mjesečnim kartama za sve učenike na području Bosansko-Porijskog kantona Goražde, naš zahtjev je u potpunosti i opravdan. Glavne prednosti pomenute politike su: predložene politike nisu suprotnosti sa domaćom zakonskom regulativom, povećao bi se građanski aktivizam, došlo bi do povećane demokratizacije naše lokalne zajednice, veći broj mladih bi se bavio sportom, povećalo bi se članstvo mladih u nevladinim organizacijama, prevazišao bi se zastarjeli način javnog prijevoza. Zovem se Amina Halilović. Kratko ću vas poznati da resorno ministarstvo, kantonalna vlada, mi učenici, naši roditelji, ali i lokalni mediji smo karike gdje svako od nas u okviru svojih nadležnosti sa visokom dozom građanskog aktivizma djeluje kako bi ovaj problem do naredne školske godine bio i riješen. I na kraju poruka, svi trebamo biti karika jednog lanca, stabilnost tog lanca zavisi od nastojanja da i najslabija karika bude jaka. Hvala.